mislani procese. Mi negdje naučimo da isto mislimo, isto razmišljamo i nesvjesno tako iz dana u dan možda provodimo dane, provodimo nedelje, mjesece, godine, razmišljajući o jednim te istim stvarima i možda čekajući da nam se život promijeni, ne shvatamo da ga ne možemo promijeniti ako ne promijenimo nas, ako ne promijenimo život koji se odvija u nama. Ne možemo primiti dalje ako imamo jedne te iste mislane procese, jedne te iste mislane obrate. Prosto kao da smo programirani nekim mislima, da samo tako razmišljamo, mislimo, iako nam to ne donosi baš možda i nikakvo dobro. Zato ako želite da promijenite sebe i svoj život, prvo morate promijeniti zaista svoje misli, negdje oslobodite se tih jednih istih mislanih procesa i ulaziti u dio svoga uma koji vam je nepoznat, koji trebate otkriti, onaj dio vašeg uma koji može učiniti za vas najbolji život vas. Hvala vam.